Aneks ugovora u okviru programa KFV 4, koji je danas u ime javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana potpisao Radovan Nikolić, direktor, i izvođača radova konzorcijuma Štrabag Dušan Kocić, menadžer projekta, predviđa radove na nekoliko objekata. Obuhvatiće promenu stare mreže u naselju Centrala u dužini od 1000 metara, toplovoda u naselju Bujica i povezivanje toplovoda u dužini od 60 metara preko Nišave na mostu koji će biti sagrađen do Železničkog na drugom ringu. Radovi bi trebalo da počnu u aprilu i traju do septembra 2015. godine. Ukupna vrednost ovih radova iznosi 350.000 evra, i ta sredstva su obezbedjena u okviru programa KFE 4. Da podsjetim, imamo osnovni ugovor koji je potpisan maja prošle godine, vredan blizu 900.000 evra, i sad imamo dodatnih 350.000 evra kako bi se praktično ovaj posao završio u celosti. Javno-komunalno preduzeće Gradska toplana je jedno od 17 toplana u Srbiji u kojima su od maja 2013. godine do oktobra 2014. godine KfW banka Nemačke i Ministarstvo energetike Republike Srbije uložili 14,7 miliona evra. Gde je konzorcijom Štrabag AG Lokstor ponudio nabavku, isporuku materijala i ugradnju materijala. Ovaj aneks ugovora je nastavak jedne uspešne saradnje i, da kažem, između Štrabaga kao izvođača radova i toplane kao investitora, i javila se jednostavno interes sa obe strane da se ovaj ugovor nastavi, obzirom da toplana ima interes da proširi još dodatnu mrežu. I nama je jako drago, da kažem, obzirom da možemo ovo da nastavimo, toku 2015. izvedemo još radove na dve dodatne sekcije. Preduzeće za puteve iz Zaječara, koje će raditi most na drugom ringu, posao će obavljati pod okriljem austrijskog Štrabaga, a radovi će početi marta 2015. godine. A što se tiče Gradske toplane, cilj je u kotlarnicama i zgradama staru zameniti novom opremom i uvesti nov tarifni sistem.